Popularizacija nauke i njeno predstavljanje na zanimljiv način predškolarcima, osnovcima i srednjoškolcima, ali i ostalim posjetiocima cilje i ovoga festivala nauke. Ovo je jedan od najboljih načina kako zainteresovati i buduće studente koji mogu i praktično da vide šta ih čeka tokom i nakon studija. Svoje zanimljive inovacije izložili su i sa Tehnološkog fakulteta u Banja Luci. Mi smo ovdje, evo recimo, sa hemijskog inženjerstva donijeli par proizvoda što su naši studenti napravili na laboratorijskim vježbama, krenuši od organske i hemijske tehnologije, kao što su recimo deterđenti u svakodnevnoj kućnoj upotrebi, sapuni. Prikazali smo tu laboratorijsku sintezu najlona, ovako bilo je simpatično za djecu. Prikazali smo na brzinu sintezu pigmenata koje, da kažemo, koriste se isto u svakodnevnom u svim poljima primjene. Imamo tu različitih isto sapuna kućnih napravljenih, mirisne svijeće. I studenti Poljoprivrednog fakulteta imaju se čime pohvaliti. Na festivalu nauke oni su prezentovali dvije grane poljoprivrede, pčelarstvo i insekte u sklopu biljne proizvodnje. Što se tiče poljoprivrede, jako jedna fina grana i potrebna u našem društvu, iako je dosta ljudi izbjegava i ne želi. Želim budućim mladim ljudima koji žele da upišu fakultet preporučiti poljoprivredu. Toliko od nas. Što je tebe opredijelilo za ovaj fakultet? Volim najviše insekte, te neke bakterije, gljive. Budućnost, vidim sebe u tome, sviđa mi se, ali poljoprivreda treba da se voli, ne da se gada kroz nešto drugo, kroz interes ili tako nešto. Ovaj festival privlači veliku pažnju, posebno najmlađih. A najzanimljiviji mi je ovdje hemija, kako je eksplodirala neka slonovska pasta. To mi je zanimljivo. I bilo mi je zanimljivo na slonska pasta. A šta ti je zanimljivo kod paste bilo? Pa kako je izletla, ne znam. Ja sam vidjela kako se zove, kako su bile dvije bele tečnosti, da kažem. I oni kad su se stavili, kad su se promiješali, postale su obe žute, a bile su prvo bijele. Festival nauke je prilika je da se na zanimljiv način predstave nauka i naučna dostignuća, a sve veći broj učesnika pokazatelj je da među mladima u Republici Srpskoj vlada veliko interesovanje za nauku, kaže resorni ministar. Cilj je popularizovati nauku najmlađoj populaciji, djeci, da na vrijeme uoče značaj nauke, da pokažu radoznalost. Najljepši dio toga kad vi vidite sreću na licima djece kojima ste nešto pokazali, ali to da vam dolaze neki mladi ljudi sa jako ozbiljnim pitanjima, sa pitanjima o nekim novim studijskim programima i o tome šta mi nudimo, tako da vidite da postoji velika zainteresovanost mladih ljudi. Festival nauke održava se na dvije lokacije, u Muzeju savremene umjetnosti Republike Srpske i na Prirodnom matematičkom fakultetu u Banja Luci. Organizator 11. festivala je Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj uz podršku Univerziteta u Banja Luci i Istočnom Sarajevu, a ulaz na sve sadržaje besplatan.